Milan Zlatković iz Kačarova je jedan od redkih proizvođača mesa i svinjskih proizvoda. On svoj posao radi kvalitetno, najmanje što se može reći odlično. Milana Zlatkovića Zlaju i njegovu suprugu Miru znaju svi u Kačarevu, ali i na pijaci u nasilju Tesla u Pančevu. Tri decenije rade i bavljenja mesarskim poslom, a su ga i van granica Banata. Brojni su mu proizvodi od Mangulica, a godišnje tržištvo plasira nekoliko desetina tona mesa i mesnih prerađevina. Počeo sam da se bavim profesionalno od 1992. godine. Pre toga moji roditelji su se bavili isto nekim mesarstvom, ali ne tako ozbiljno kao što sad ja radim. Znači od 1992. A što se tiče uh, slaninijade i ovakve pripreme, pa 15 godina zadnjih se bavim. Radim sve ovaj, domaću robu, isključivo na starinski način. Proizvodim, najviše se baziram na mangulici svinje mangulice i konjske, ovaj, konjsko meso, konjske kobasice. Uz to radim i normalno ove ovaj, svinje ovaj, jer imam takvo tržište. Koliko godišnje ne bih mogao da vam kažem ovaj, tačno u toku cele godine, zato što radim u kontinuitetu, ali ovaj, za stanini jadu spremim između 4 i 5, 6 tona, tako nešto. Od 4 do 6 tona mesa. Posao je dosta težak ovaj, iz više razloga. Prvo, najbitnije je sačuvati robu da bude kvalitetna, da bude sveža. Zato je teško. Inače, ovako fizički moramo. Još sam mlad, jak, pa mogu da izdržim. Ovo, plasiram je po celoj Srbiji, ide čak za Crnu Goru i nosi ljudi u inostranstvo, ali najviše se u Panču, ovaj, tržište u Pančevu, najviše tu ovaj, prodajem robe. Snabdeva se svinjama sa poznatih farmi. Trudi se da, ako ne opređuje kvalitet, ono bar da ga zadržava. A kvalitet je ono što ga krasi. Imamo mi dve mini farme tu u Gaju i, ovo, i u Beloj crkvi, dve naše mini farmice e, Mangulica. Inače, iz Subotice, sa Zasavice i tako. Uglavnom, imamo ljude, imam iz Smederevske palanke, znači ljude koji me snabdevaju. Znači, jednostavno, e, ne smije da hvali ni jedne nedelje čvaraka. Mora da bude uvijek na tržištu. Mislim da može bolje da, da bude, ovaj, mada sve kako dolazi neko vreme da mladi ljudi izbjegavaju da se bave tim poslom, a ovi stariji već su pri kraju, nekom se isplati, nekom se nisplati, za jednu, dve svinje ne. Samo da ljudi drže malo više, po tri desetak u toku godine, onda bi se isplatilo. Pa ja uvek rećem od sebe. Znači ono što ja ne bi pojao nikad ne bi drugom dao, ne bi prodao. Tako da gledam da to bude sveže, kvalitetno, dobro odrađeno i to je ovaj... Je, tako može samo da se prolazi. Nemo možete probleme sa plasmanom. Znači sve ono što uspem u toku nedelje, u toku godine da spremim, to ja sve prodam. O ukusnim proizvodima iz njegove mesare i razlici sa proizvodima iz marketa Zlaja ima stav. Razlika je što a, mi radimo Na starinski način, znači mora meso da, slanina da stoji barem tri nedelje, mora meso da stoji barem 15 dana u salamuri, da se ovaj, suši na bukovom, na drvetu, ja sušim najviše na trešnjenom drvetu, ovaj, zato je i takva boja, ta, tako izgleda lepo, ovaj, ukus da je poseban, dok eh, industrija, to danas zakolju svinje za dva dana već u prode i to ide sve, ovaj, industrijski ide mehanizacija, eh, mašine dobre, i oni ovaj, na takav način daju tu robu, mada tu ima dosta e, hemikalija. Nije to toliko zdravo kao ovo što se spremi na starinski način. O odustajanju od posla koji nije lak, već težak, Milan nikad nije pomišljao. Nastavio je gde mu je otac započeo ovaj posao i ne opređuje ga. Nije mi nikad padalo na pamet. Jeste teško, ovaj, nekad čovek bude umoran i to sve, ali nije mi teško, zato što od ovog živimo, lepo financijski prolazimo, radimo, ušli smo u taj kontinuitet posla, znamo šta, kad, kako i onda iz tog razloga nikad mi nije palo na pamet da odustanemo od ovoga. Već nekoliko godina ne povećava cene proizvoda, tako će nastupiti i na slanini jadi. Kod mene uvek i za slanini jadu i preko godine je standardno ista cena, nema ni sniženja ni povišenja cena. Zagledali smo i kebanu od kobasica, slanine, pršute, svinjskog rata i tone drugih proizvoda, koje će Milan ponuditi kupcima. U ukusu nećemo pričati jer bi bili subjektivni. Dok smo odlazili iz lajnog dvorišta, on je topio čvarke od mangulice za probirljivo tržište.